Komentarišući najave pripadnika selefijskog pokreta da će, ukoliko im se zabrani obavljanje njihovih vjerskih potreba u paradžematima, to obavljati na parkinzima, te zahtjev da im se dostave dokazi da oni predstavljaju opasnost po bezbjednost u BiH, Mekić je upitao, ko su oni da mi njima dostavljamo dokaze protiv njih? Oni treba da dostave dokaze da nisu ekstremni i da ne proizvode nasilni ekstremizam. Ako mi dođemo u situaciju da dokazujemo njihov ekstremizam i da su problematični sa stanovišta bezbjednosti, onda će se to dokazivati pred nadležnim institucijama, rekao je Mekić i dodao da je jasno šta oni hoće. Da se nametnu kao partneri, neka vrsta partnera ovoj državi, da država s njima pregovara, to ne dolazi u obzir. Čuo sam tu njihovu izjavu, ako ne mogu u džami, a na park, ne može ni na parkingu. A nije njihov parking, nema na parking. Moraju da shvate da postoji zakon o slobodi vjere i vjere ispovijesti. Nije parking mjesto za molitve, parking je javna površina. Ministar Mekić komentarisao je i izvještaj State Departmenta u kojem su pozitivno ocijenjeni napori i značajan napredak policijskih institucija svih nivoa vlasti u BiH u borbi protiv terorizma i radikalnog ekstremizma. Izrazili su rezervu samo po pitanju velikog broja policijskih agencija i preklapanja nadležnosti, istakao je Mekić i dodao da će i to biti riješeno najnovijom odlukom Savjeta ministara BiH. Koji će definitivno riješiti pitanje te koordinacije, pitanje nadležnosti, da smo uspostavili sistem zajedničke koordinacije u okviru bezbjednostnog sektora po pitanju terorizma. Izvještaj State Departmenta demantovao je sve takozvane eksperte za borbu protiv terorizma koji mjesecima iznose netočne tvrdnje i optužbe na moj račun, izjavio je Mekić. On je dodao da je na samitu šefova policija zemalja članica Ujedinjenih nacija na neki način odato priznanje BiH, jer je pokrenuta inicijativa da BiH formira kontingent od oko 100 policijskih službenika koji bi dobili svoju mirovnu misiju negdje u svijetu i kojem bi se priključili policajci iz drugih zemalja, prije svega iz regije. Mekić je podsjetio da BiH trenutno učestvuje u 3 policijske mirovne misije sa 33 policijska službenika, te da je za proteklih 15 godina kroz mirovne misije širom svijeta prošlo oko 260 policijskih službenika iz BiH. Na samitu šefova policija zemalja članica Evropske unije, BiH je uručen certifikat kao potvrda da može da obučava i policajce iz drugih zemalja za mirovne misije UN-a u svijetu.